Kurs za početnike u programiranju trajeće 2 meseca, odnosno 48 radnih sati. Nakon završene obuke, polaznici polažu test i dobijaju sertifikat koji će im, kako kažu u IKT klasteru Centralne Srbije, biti preporuka na razgovorima za posao. Ovo je samo jedan u nizu planiranih kurseva Klaster akademije koja je osnovana sa ciljem da se popuni praznina na tržištu informacionih tehnologija. S jedne strane imamo veliku nezaposlenost koja ide i do 30%, a paradoks je da IT kadrova nema, odnosno nedovoljno je programera. Cilj akademije jeste da se upravo kroz jedan neformalan mehanizam obrazovanja dođe do kadrova koji bi sutra mogli da se osposobe i da budu apsorbovani od strane firmi i da ih jednostavno uposle. Klaster akademija priprema i napredni kurs programiranja iz oblasti PHP i JavaScript programskih jezika koji bi bio organizovan nakon početne obuke. Mi želimo da obuhvatimo jednu čitavu lepezu kurseva i želimo da kroz različite donatorske programe pokušamo da dođemo do sredstava, da napravimo jednu veću organizaciju, odnosno prava akademija koja će trajati od 6 do 8 meseci i uključit će od 3 do 5 ključnih tema iz oblasti programiranja. Obuku za početnike u programiranju Klaster informaciono-komunikacionih tehnologija Centralne Srbije organizovao je u saradnji sa Biznis inovacionim centrom. Kursevi su osmišljeni kako bi njihovi polaznici kasnije lakše pronašli posao ili eventualno pokrenuli sopstveni posao, objašnjavaju u IKT klasteru.